državnost, bilo je tu i vešanja, bilo je i smrti putem onog točka razapinjanja i kidanja ljudi, bilo je raznih sistema za izvršenje krivičnih sankcija, tih najtežih, najčešće je to bilo vešanje, a čovjek koji je izvršio 108 smrtnih kazni u Jugoslaviji je Dragutin Hartman. On je poreklom Čeh, romskog je, Rom je inače, ali je se izjašnjavao kao Čeh i on je izvršavao krivične sankcije, te smrtne presude vešanjem. 108 ljudi je u bivšoj Jugoslaviji obesio. Pričaš o Kraljevini. U Kraljevini. U Kraljevini je inače izvršeno između 20. godine i 41. godine oko 250 smrtnih kazni, a izrečeno je 400. A u prethodnom periodu u Srbiji od 800. godine do 1920. izvršeno je oko 600 smrtnih kazni. S tim što je, znači, u Kraljevini svaki drugi osuđenik pomilovan, pa je jedno 200 i nešto izvršeno. A ovaj čovjek, Dragutin Hartman, je Karl, mu je kršteno ime, izvršio 108 smrtnih kazni, izvršavao ih i uvek u beloj košulji, belim rukavicama sa cilindrom i frakom na rukama, i kad izvrši smrtnu kaznu vešanja, on opipa puls osuđenom licu na kojim je izvršena kazna, skine rukavice i baci ih i kaže: nisam kriv za tvoju smrt. Pred drugi svjetski rat su ga Nemci angažovali ponovo i dogovorio s njima saradnju, izvršavao je krivične sankcije te smrtne i za vrijeme drugog svjetskog rata, ali izgleda ostao potpuno van radara i živio je dugo godina i posle drugog svjetskog rata u Bosni, najverovatnije. Čovjek je fenomen i on je bio zvanični državni službenik za izvršenje smrtnih kazni i nije želio da ga nazivaju dželatom. Znači, priča je... Simbol